Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Motocikli, mopedi, skuteri, rezervni delovi, oprema i pribor standardni je sadržaj 12. Međunarodnog sajma motocikala. Ova specijalizovana sajamska manifestacija, namenjena ljubiteljima dvotočkaša, bavi se afirmacijom i promocijom motosporta. Uz predstavljanje dostignuća svetske moto industrije, posebna pažnja posvećuje se i pratećoj opremi neophodnoj za bezbedno učešće motociklista u saobraćaju. Međunarodni sajam motocikala održat će se u halama Beogradskog sajma u periodu od 22. do 28. marta. Sajam opreme za ribolov i aktivan boravak u prirodi održat će se na Novosadskom sajmu od 22. do 25. marta. Najnovije proizvode za predstojeću sezonu premijerno u Srbiji predstavljaju zastupnici reprezentativnih svetskih brendova i proizvođača vrhunske opreme. Na štandovima izlagača nudi se i oprema za aktivan boravak u prirodi i nautička oprema za ribolov. Sajam je upotpunjen predavanjima o ribolovačkim tehnikama, edukativnim skupovima o zaštiti i očuvanju voda, stručnim predavanjima o očuvanju i unapređenju ribljeg fonda i takmičenjima za ribolovce. Četrdeset sedmi dani komedije održat će se u Jagodini u periodu od 20. do 27. marta. Na programu preovlađuju crne komedije, predstave koje se ponekada nalaze na granici komičnog i tragičnog izraza. Selekcija festivala je rezultat ponuđenih dela. Predstave na ovogodišnjim danima komedije se bave savremenim temama, smešno i tužno su ogledalo naših života. Pod naslov ovogodišnjeg festivala je Komične tragedije našeg vremena. Na programu 47. dana komedije u Jagodini naći će se predstave pozorišta iz Beograda, Vranja, Kikinde i Subotice. Kulturni centar Svetozar Marković iz Jagodine na 47. danima komedije dodelit će nagradu za životno delo glumcu Predragu Ejdusu. Povodom Međunarodnog dana voda Klub podvodnih aktivnosti Pančeva u saradnji sa Kulturnim centrom Pančeva u periodu od 19. do 26. marta po 15. put organizuje Međunarodni festival podvodnog filma i fotografije. Tradicionalna izložba podvodne fotografije biće otvorena 19. marta u 19. časova u foajeu Kulturnog centra Pančeva. Tokom trajanja festivala posetiocima će biti predstavljene egzotične fotografije morskih i okeanskih dubina, profesionalnih i amaterskih autora iz zemlje i inostranstva. Filmovi će biti prikazivani tokom prva tri dana festivala od 20 časova u Izabinskom prostoru Kulturnog centra. Gledali ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.